Stiže sada Todor Glišović, centar šut ka Jankoviću. Sam je Arsenijević, prilika za slobodu. Arsenijević, sada Gajić, Janković, ništa. I dalje je opasno Arsenijević i pogodak. 2-0 za slobodu. Strelac, iskusni Filip Arsenijević. 2-0 za slobodu, strelac Filip. Odbila se lopta do Arsenijevića. Uspeo je. Iskusni fudbaler da savlada golmana Radovanovića i duplira prednost svoje ekipe od 2-0. Sedmi minut. Istina.